Opozicija u Republici Srpskoj poručuje da do 10. decembra u Narodnoj skupštini očekuju prijedloge zakona o prenosu nadležnosti. Podsjećaju da je to predviđeno ranije usvojenim zaključcima. Ako ne, onda nek dođu kukavice u Narodnu skupštinu i kaže mi smo manipulisali javnosti, obećavali smo graničnu policiju, vojsku Republike Srpske i povratak Nizvon i Dejton, ali mi smo kukavice koje su blefirale, s vama manipulisale. Mi ćemo ih ogoliti. Prvi zakon koji je usvojen u Narodnoj skupštini Republike Srpske, a odnosi se na najavljeni prenos nadležnosti sa Bosne i Hercegovine na Republiku Srpsku, je Zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima. Stupio je na snagu i između ostalog predviđa osnivanje entitetske agencije za lijekove i medicinska sredstva. Milorad Dodik govorio je o tome nedavno na konstitutivnoj sjednici Narodne skupštine. Naravno da ćemo nastaviti da vraćamo naše nadležnosti. I naravno da nismo stali sa agencijom za lijekove, da nismo stali sa svim onim što smo ranije najavljivali, sve ćemo to da radimo. Povod za priču o Agenciji za lijekove Republike Srpske bila je afera Kiseonik, odnosno informacija da pacijente oboljele od korone na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske liječe industrijskim kiseonikom. Banja Lučko okružno javno tužilaštvo još istražuje taj slučaj. Šta se za to vrijeme dešava sa Agencijom za lijekove Republike Srpske, pitali smo Ministarstvo zdravlja. Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske kao i druge institucije po ovom pitanju se oglasilo u više navrata i obrazložilo stavove institucija Republike Srpske. Shodno tome i po ovom pitanju javnost će biti pravovremeno obavještena o aktivnostima iz nadležnosti ovog ministarstva. Za političku analitičarku Tanju Topić priče o odcjepljenju Republike Srpske i prenosu nadležnosti služe samo za ucjene. Smatra da su trenutno te priče u sjeni, jer je Dodik za decembar najavio novi set zakona o kriminalizovanju klevete protiv širenja mržnje i lažnih vijesti. Sama najava da će se sada fokusirati na donošenje nekih novih restriktivnih zakona zapravo pokazuje da se u decembru sa ovim zakonima kojima se prijetilo i blokirala država Bosna i Hercegovina prethodnih dvije godine zapravo ništa neće desiti. Osim zakona o lijekovima, u februaru je usvojen i nacrt zakona o Visokom sudskom tužilačkom savjetu Republike Srpske. Poslanici su tada usvojili zaključke o tome da se održi javna rasprava u roku od 60 dana. Nakon toga bi vlada usvojila prijedlog zakona i ponovo ga uputila u Skupštinu, ali prema saznanjima Al Jazeere, javna rasprava nikad nije održana. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.